Vi pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 9. jul. Premijerka Srbije Ana Brnabić reagovala je na izlaganje albanskog predsjednika Iljira Mete na Jahorini i poručila mu da proces saradnje u jugoistočnoj Evropi ne prepoznaje takozvanu Republiku Kosovo i da nema mesta provokacijama. Meta, koji se obratio na plenarnoj sednici presrpske premijerke, pozvao je Bosnu i Hercegovinu da prepozna realnost da je Kosovo nezavisna i suverena zemlja. On je rekao da su predstavnici Kosova koji preuzimaju predsjedavanje ovom procesu zato bili primorani da ne učestvuju na ovom samitu. Na to je premijerka Brnabić uzvratila da okvir procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi ne prepoznaje takozvanu Republiku Kosovo kao ni domaćini Bosna i Hercegovina, te je diplomatski pristojno i u redu da se to poštuje. Evropska perspektiva suštinski je važna za region koji neće biti ni miran ni stabilan dok sve zemlje ne postanu članice Evropske unije, ali države istovremeno moraju međusobno da se povezuju kako bi region bio predvidljiv i dao signal Uniji da smo spremni da postanemo njeni članovi, poručila je premijerka Ana Brnabić. Brnabićeva je, obraćajući se na plenarnoj sednici proces saradnje u jugoistočnoj Evropi na Jahorini, istakla da je Evropska unija za Srbiju pre svega mirovna proces koji je obezbedio do sada najdugotrajniji mir kakav je potreban i u regionu Zapadnog Balkana. Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić sastao se na marginama neformalnog sastanka ministara spoljnih poslova država učesnica OEBS-a, koji se u organizaciji slovačkog predsjedavanja održava u Visokim Tatrama, sa ministarkom spoljnih poslova Bugarske Ekaterinom Zaharijevom. Razgovarali smo o svim nedavnim nesporazumima na našim relacijama. Te razgovore smo prethodno obavili i u našim ministarstvima spoljnih poslova sa ambasadorima i danas smo ustanovili, analizirajući kako je preneta informacija u pojedinim medijima, da je očigledno došlo do pogrešne interpretacije izjave Borisova, rekao je Dačić. Skupština Srbije postala je pridruženi član parlamentarne skupštine Frankofonije, a status pridruženog člana joj je izglasan na 45. zasedanju te organizacije, koje je održano u Abidžanu u obali Slonovače i uz prisustvo više od 500 parlamentaraca iz 40 parlamenata učesnica parlamentarne skupštine Frankofonije. U pitanju je parlamentarna dimenzija Frankofonije. Moderna Frankofonija je stvorena 70. godina. Njeni principi su jednakost, komplementarnost i solidarnost. Frankofonija je važna međunarodna organizacija čije članice sarađuju na polju kulture, nauke, ekonomije, pravde i mira. Predstavnici Ministarstva privrede Republike Srbije i predstavnici Evropske investicione banke zajedno sa predsjednikom opštine Stara Pazova Đorđem Radinovićem i njegovim saradnicima obišli su završene radove na uređenju centra u Novim Banovcima. Podsjetimo, radove sa 50 miliona dinara zajednički su finansirali opština Stara Pazova i Ministarstvo privrede, što nije prvi put s obzirom na to da se i centar Vojke uredio zahvaljujući zajedničkoj saradnji i podršci lokalnog i republičkog nivoa vlasti. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević posjetio je danas Nacionalni savjet Slovačke nacionalne manjine i sa njegovim predstavnicima razgovarao o poboljšanju položaja Slovačke nacionalne zajednice. Vučević je rekao da grad ima dobru saradnju sa slovačkom zajednicom i da je takav ambijent stvaran vekovima, te da zajednički može mnogo toga da se uradi kako bi se sačuvala i unapredila slovačka kultura, a komšijama omogućilo da neguju svoj jezik i pismo, običaje i tradiciju. Od 8. do 13. jula u Golubincima na otvorenom košarkaškom terenu održavaju se 19. Petrovdanski dani košarke u organizaciji Košarkaškog kluba Jadran pod pokroviteljstvom mesne zajednice i opštine Stara Pazova. Četvorodnevni turnir će okupiti više od 250 devojčica mlađih kategorija i dečaka od mini basketa do pionira i pionirki. Iz košarkaških klubova iz Kisača, Stare i Nove Pazove, Surčina, Vrčina i Pećinaca, a četvrtog turnirnog dana u subotu 13. jula od 20 sati održat će se revijalni meč seniora Golubinačkog kluba sa veteranima.
Sutra pretežno oblačno i još malo svežije sa kišom i pljuskovima koji će na jugozapadu, jugu i jugoistoku biti praćeni grmljavinom i jakim olujnim severozapadnim vetrom uz mestimično veću količinu kiše. Na severu suvo sa dužim sunčanim intervalima. Najniža temperatura od 14 do 19, a najviša od 20 do 24 stepena. Uveče i u toku noći u svim krajevima razvedravanje. A prognozom vremena završavamo današnje vesti. Hvala na pažnji.